Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja obezbedilo je godišnju članarinu za učešće u programu Prava, jednakost i državljanstvo i time stvorilo mogućnost svim zainteresovanim entitetima sa teritorije Republike Srbije da pristupe značajnim finansijskim sredstvima za realizaciju programa i projekata za borbu protiv nasilja u porodici, zaštitu prava osoba sa invaliditetom, rodnu ravnopravnost i ostale segmente zaštite osnovnih prava. Ovom prilikom ministar Zoran Đorđević podsjetio je na zajednički uspeh Srbije i Evropske unije u rešavanju migrantske krize i istakao da naša zemlja može da bude i primer svim drugim. Ovaj program podrazumeva da 439 miliona koliko iznosi fond Evropske unije kad je u pitanju projekti iz ove oblasti Srbija može da aplicira. Ona su otvorena za sve nevladine organizacije, za državne institucije, kako bi mogle zajedno sa ministarstvom i nama jeste ideja da u nekom narednom periodu i pozovemo jedan javni poziv gde će zajedno sa državom Srbijom, sa ministarstvom koje će da obezbedi 20% učešća, da pružimo mogućnosti lokalnim samoupravama, nevladinim organizacijama, da apliciramo zajednički i da u oblasti koja podrazumeva i koju Evropska unija želi da finansira, to su pravo i jednakost, zatim inkluzija Roma, borba protiv nasilja, diskriminacije, svih oblika diskriminacije, da zajednički učestvujemo i da Srbija na taj način bude sastavni deo Evropske unije, iako to još nije. Šef delegacije Evropske unije Sem Fabrici čestitao je Republici Srbiji i istakao da je prva od zemalja Zapadnog Balkana koja se pridružila ovom programu. Ovaj program se fokusira na 9 konkretnih ciljeva i evo brzo ću proći kroz njih: promovisanje nediskriminacije, suzbijanje rasizma, ksenofobije, homofobije i drugih oblika netolerancije, promovisanje i unapređenje prava osoba sa invaliditetom, unapređenje jednakosti između žena i muškaraca i takođe integracije načela jednakosti polova, prevencija nasilja nad decom, mladim ljudima, zatim promovisanje prava deteta, obezbeđivanje najvećeg mogućeg nivoa zaštite podataka i promovisanje prava koji proističu iz građanstva Evropske unije, kao i sprovođenje potrošačkih prava. Cilj ovog instrumenta Evropske unije je promovisanje, zaštita i primena prava koja obezbeđuju jednakost građana koja su garantovana ugovorom o funkcionisanju Evropske unije, ugovorom o Evropskoj uniji i poveljom Evropske unije o osnovnim pravima.